Pa mi smo došli prije svega u ovaj dio koji je zaista ugrožen, ove tri općine, koje su realno, ne samo one, nego i Sapna, Čelić, Ustikolna i slične ovim opštinama, nisu, znači, ekonomski održive. To je realno, s obzirom na izvor prihoda iz PDV-a i iz šumskih taksi, koji su njihov jedini resurs, one realno nisu održive. U tom slučaju, naravno, zajednica mora da suportira te zajednice i upravo iz tog razloga smo ovdje ove tri općine, koje gotovo identično imaju jedne te iste probleme. Znači, uvijek su to problemi izbjegličke naravi, uvijek su to problemi ekonomske, infrastrukturne naravi i to je problem održanja budžeta, znači likvidnosti budžeta. I mi smo sad, naravno, ovdje gledali sve te varijacije, kako pomoć malo više, mada nije ta pomoć izostala ni do sad. I očigledno je, postali smo svjesni ovdje, da ćemo morat praviti neki asimetrični pristup u potpori općinama u federaciji, znači kad su u pitanju ovoj izrazito nerazvijene općine, jel? Morat ćemo praviti neki asimetrični pristup da više pomažemo nego, znači da ne robujemo prosjeku, nego da pomažemo više ove nerazvijene, neodržive općine nego druge. I tom prilikom smo se dogovorili da oni sačine listu tih prioriteta u svakom od ovih grana, znači od poljoprivrede, povratništva, likvidnosti budžeta, da sačine također i ove druge infrastrukturne, ili tako kulturne čak i ove sportske djelatnosti, da sačine te i da ćemo za 2 ili 3 mjeseca imati, kad mi u vladi vidimo kakve su naše mogućnosti, da ćemo imati zajedno ponovo sastanak i da kažemo kako odgovoriti na te probleme, ali nećemo samo, znači, problem sve samo na ove tri općine, malo sam prije pomenuo i ove druge, morat ćemo nekako sistemski naći rješenje za veću potporu ovim neodrživim općinama. Kad uzmete samo jedan izvor, to je transfer nižim nivoima vlasti, gdje mi imamo 30 miliona, to dođe prosječno po općini 375 hiljada maraka. No, međutim, zavisno od projekata, vi znate da imamo dio koji fiksno se pomaže likvidnosti budžeta, 125 hiljada, onaj ostatak zavisi od projekata. Ukoliko se, znači, ovdje, znači, osmisle dobri projekti koji su infrastrukturni, povezivanje, međuopštinski projekti i tako dalje, ta cifra može biti prilična, ona može ići prilično daleko. Znači, ako se sjećate, prošle godine je bilo općina koje su dobacile do 600-700 hiljada, Zenca, ne znam, Tuzla i neki drugi. Znači, suština je da se sjede i da se pogleda realno i da se udruže sve te tri općine, jer onda čine jaču, da tako kažem, jaču snagu prema nama, da osmisle kvalitetne programe, jesu li to u vodosnabdijevanju, jesu li to i u komunikacijama, je li to u zdravstvu i tako dalje, da, znači, konkurišu nama projektima, onda nema granice, nije granica 375 hiljada, jer je to samo prosječno koliko svaka općina. Priznaćete da su općine u Sarajevu ili, ne znam, Tuzla već razvijene i da ne trebaju takvu vrstu projekata kao što trebaju ove. Probleme opštine Drvar se najviše tiču finansiranja tekuće likvidnosti, zatim osnaživanja i rada lokalnih preduzeća, pomoć u infrastrukturnim projektima, obzirom da su ulaganja u infrastrukturu i generalno u komunalne djelatnosti u proteklih godina bila na minimalnom nivou, u svakom slučaju ima prostora za pomoć u različitim spektrovima djelovanja. Bilo je pomoći federacije, dakle, što se tiče opština Drvar je u proteklom periodu kroz prijave na javne pozive, znači, ostvarili smo podsticaj, odnosno uz učešće opštine Drvar i saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede Federacije, uspjeli smo našim poljoprivrednim proizvođačima obezbijediti podsticaje za proljećnu i za jesenju sjetvu. Također, kroz javne pozive preko Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice uspjeli smo obezbijediti sredstva za rekonstrukciju krovova na 3 stambene zgrade i, kao što znamo, 2019. znači, Vlada Federacije na prijedlog nadležnog Ministarstva okoliša i turizma odobrila opštini Drvar iznos od 50.000 konvertibilnih maraka za sanaciju Titove pećine. A mi kandidujemo razne projekte, znači, od asfaltiranja lokalnih puteva do, evo, planiramo izgradnju nove zgrade opštine u zgradi gdje je prije bila policija. Mnogi projekti, poljoprivreda je grana u opštini Glamoč koja bi mogla biti budućnost i zamajac razvoja naše opštine. Gorući problem naše opštine je dom zdravlja, odnosno
nemamo, ne postoji dom zdravlja i nemamo adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Dalje, nemamo komunalno preduzeće koje je staro otišlo u stečaj, novo nije zaživjelo, nemamo mogućnosti da taj grad naš održimo čistim, a evo, danas smo i o tome razgovarali, mislim da postoji, vjerovatno će nekada nam i premijer pomogne u tome da bar neko vozilo trenutno dobijemo na, ili na dar ili na poklon ili da pokušamo nekako da rješavamo te probleme.